Novo vozilo za Crveni krst Ruma velika je pomoć za realizaciju svakodnevnih aktivnosti ove humanitarne organizacije. 5 sedišta, tovarni prostor zapremine 1200 kg, motor koji izbacuje najmanju količinu štetnih gasova, neke su od karakteristika ovog vozila. Za nas je jako važan, njegova vrednost je 3,5 miliona dinara, što su ogromna sredstva i jedina smo organizacija u Crvenom krstu Srbije na celoj teritoriji naše države koja je dobila novo vozilo u ovoj godini. Zaista je počasno i lepo zaista stajati danas ovde ispred ovog kombija koji će nam pomoći u realizaciji naših programskih aktivnosti, naše narodne kuhinje i svih drugih aktivnosti kojima se bavimo. Volonteri Crvenog krsta Ruma su tokom trajanja pandemije koronavirusa svojoj zajednici pružili preko 11.000 sati rada. Ova organizacija obrocima narodne kuhinje snabdeva oko 600 korisnika, a tokom svake godine obezbedi preko 200 jedinica krvi, pa je uručenje novog vozila ovakvoj organizaciji bio i očekivan sled događaja. I u posljednjih nekoliko godina, iako smo suočeni sa COVID-om, preko 200 jedinica krvi se svake godine uveća u Rumi dobrovoljnih davalaca krvi, odnosno prikupljenih jedinica. Dakle, to je samo deo onoga što se čini i radi u Rumi. Još jednom iskazujemo zahvalnost svima koji pomažu Crvenom krstu Ruma, veliku zahvalnost našim volonterima, pozivamo sve partnere i potencijalne donatore da prepoznaju rad Crvenog krsta Ruma i da nam omoguće da budemo efikasni u svom humanitarnom mandatu. Predsjednica opštine Ruma Aleksandra Ćirić uručila je predsjedniku upravnog odbora Crvenog krsta Ruma doktoru Miroslavu Miloševiću ključeve novog kombi vozila koje je preko Ministarstva pravde pribavljeno sredstvima iz oportuniteta. Ova organizacija ima dugu tradiciju, veoma dobro posluje i radi, tako da kažem, u našoj opštini, a mi kao opština dužni smo da im pomažemo. Mi iz našeg budžeta na godišnjem nivou za potrebe rada ove organizacije izdvajamo preko 12 miliona dinara. Naredne godine planirano je da povećamo taj iznos. Svakako mi ćemo se pozabaviti drugim problemima koje ova organizacija sa pitanjem prostora imaju. Ovo vozilo predstavlja najveću investiciju u Crveni krst Ruma u posljednjih nekoliko godina i samo će poboljšati efikasnost već uigranog tima ove humanitarne organizacije.